Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 13. septembar. U subotu 11. septembra je u tri velike akcije na teritoriji opštine Stara Pazova za lečenje Stefana Subotića iz Belegiša direktno sakupljeno 1,5 miliona dinara. Na dečijem festivalu 300.000 osmeha za Stefana, koji je organizovala humanitarna organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović, pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova sakupljeno je 1,030.175 dinara. Dodatnih 300.000 dinara sakupljeno je u akciji Planinarsko-sportskog društva Stara Pazova, koje je organizovalo šetnju povodom Svetskog dana pešačenja, dok je u sličnoj akciji Planinarsko društvo Mačak iz Banovaca prikupilo blizu 200.000 dinara. Stefanu, koji se trenutno nalazi u Nemačkoj, je do 20. septembra potrebno na računu 400.000 evra kako bi primio lek i pobedio limfoblastičnu leukemiju sa kojom se bori već 4 godine. Policija je u Inđiji uhapsila MT starog 73 godine osumnjičenog da je ispalio hitac iz pištolja u pravcu 35-godišnjeg traktoriste, koji ga je prethodno upozorio da ne vozi bicikl sredinom kolovoza, saopštila je danas policijska uprava. Prema njihovim navodima, traktorista nije povređen, a osumnjičeni se udaljio u nepoznatom pravcu. On je ubrzo potom uhapšen, policija je kod njega pronašla pištolj sa 2 metka u okviru. Tokom proteklog vikenda na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 50 novih slučajeva zaraze virusom COVID-19, saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Trenutno je aktivno bolesno 268 osoba. Ispred COVID ambulante primetne su gužve slične onima iz decembra prošle godine. Gužve su posebno izražene u prepodnevnim časovima kada se pored pregleda obavljaju i testiranja. Utisak je da se među onima koji čekaju na pregled nalazi više mlađih osoba nego u ranijim talasima epidemije. Prema posljednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 6249 osoba od 21.163 testirana uzorka. Od posljedica zaraze preminulo je još 27 osoba. Na respiratorima su 142 pacijenta. Premijerka Ana Brnabić rekla je da se u ovom trenutku razmatra da se polako uvode sertifikati na onim mestima u kojima nije neophodno da građani borave, kao što su kafići, restorani i noćni klubovi. Mere su potpuno jasne i precizne, problem je u njihovoj kontroli, rekao je profesor dr. Branislav Tiodorović. Poručio je da bi građani trebalo da se okrenu vakcinaciji. Učenici u 40 gradova i opština od danas će nastavu pratiti preko interneta i po kombinovanom modelu. Nastava u školama po semafor modelu nije propala i situacija uopšte nije alarmantna, poručio je danas ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić i dodao da su brojevi zaraženih učenika i nastavnika veoma niski. On je odgovarajući na pitanje novinara ispred instituta Torlak, u kome je primio 3. dozu vakcine protiv COVID-a, rekao da se ni na koji način ne razmišlja o prekidanju obrazovno-vaspitnog rada na regularan način. Pomoćnik ministra zdravlja za inspekcijske poslove Goran Stamenković izjavio je da je prethodnog vikenda najviše kontrola poštovanja protiv pandemijskih mera bilo u javnom prevozu i da je uočeno dosta nepravilnosti. Najavio je da će pojačane kontrole biti sprovedene od četvrtka do nedelje i ukazao da će verovatno neke svadbe morati da budu prekinute i nekim vlasnicima objekata biti izrečene mere zabrane korišćenja i upotrebe tih prostorija. Osnovna škola Nikola Tesla u februaru je konkurisala na projektu posebnog finansiranja u sklopu opremanja sportskih objekata u autonomnoj pokrajini Vojvodina kod pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. S obzirom da je sala ove škole rekonstruisana kompletno, bilo je potrebno i opremiti je novom adekvatnom opremom, rekvizitima i svim ostalim kako bi sala bila što funkcionalnija za časove fizičkog vaspitanja kao i sportske sekcije, a svakako kako bi imala
mesnim klubovima pomoglo u radu. Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu odobrio je sredstva za realizaciju ovog plana i fiskulturna sala Novobanovačke škole dobila je potpuno novi izgled i sada sjajne uslove za rad, jer je u istu postavljeno 6 novih koševa i to 2 glavna na podizanje kako bi se sačuvali i ne bi smetali druge aktivnosti, tako i 4 pomoćna koša. Vrednost projekta iznosi oko 2,5 miliona dinara. Reprezentacija Srbije u basketu 3-3 osvojila je evropsko prvenstvo u Parizu, pošto je u finalu savladala selekciju Litvanije sa 20-14. Srbija je tako bila najbolja u Evropi 3. put zaredom. Reprezentacija Srbije, koju čine u sastavu Pašalić, Vasić, kao i naši sugrađani Majstorović i Ratkov, poput onog sa Rusijom, gotovo čitavog meča imala je prednost i nijednog trenutka nije dovela pobedu u pitanje. Basketaš Srbije Dejan Majstorović rekao je da je ceo tim odigrao na visokom nivou i da je fenomenalan osjećaj posle osvajanja 3. uzastopne titule šampiona Evrope. U 5. kolu Srpske lige Vojvodina OFK Kikinda iz istoimenog mesta savladao Jedinstvo iz Stare Pazove sa 2-0. Omladinac iz Novih Banovaca na svom terenu odigrao je 2-1 protiv OFK Stari Grad iz Bačke Palanke, dok je ekipa Feniksa 1995 na svom terenu pobedila OFK Vršaca 2-0. U 5. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Dunav iz Starih Banovaca završio je utakmicu protiv Slobode iz Donjeg Tovarnika rezultatom 1-2, dok je utakmica Donji Srem iz Pećinaca i Radnički iz Nove Pazove završena nerešenim rezultatom 0-0. U 5. kolu Sremske lige ekipu Sremca iz Vojke savladao je Jadran iz Golubinaca rezultatom 0-5. U 1. kolu Arkus lige u subotu su rukometašice Mladosti u hali osnovne škole u Novoj Pazovi savladala je u neizvesnoj utakmici ekipu Naise iz Niša sa 31-30. Pobedom nad favorizovanim Nišlikama rukometašice iz Nove Pazove su osvojile važne prve bodove na početku sezone. Pretežno sunčano i toplo vreme očekuje nas sutra, vetar slab zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 8 do 16 stepeni, maksimalna dnevna od 28 do 31 stepen. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.